lokacije eventualnih vjetroparkova na teritoriju opštine Berkovići su Hrgud i Trusina, dvije planine. Ispitivanja su dosad pokazala da se ukupno može instalirati za područje Hrguda 130 MW, što je u potpunosti na teritoriju opštine Berkovića. Što se tiče područja Trusine, tu se može instalirati ukupno oko 240 MW snage, s tim što je 2/3 na teritoriji opštine Nevesinje, 1/3 na teritoriju opštine Berkovići.